Tokom prethodna 24 časa, urgentne ekipe Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Novi Sad obavile su ukupno 117 intervencija, 58 intervencija u dnevnoj i 59 intervencija u noćnoj smeni. Najviše zdravstvenih tegoba imali su hronični bolesnici, i to hronični srčani bolesnici, i znatno češće su se javljale osobe sa neurološkim tegobama. Ako govorimo o intervencijama na javnim mestima, izdvojila bi samo jednu, to je oko 20 časova, znači sinoć u Sremskoj Kamenici na Višeluku. Došlo je do požara, naša lekarska ekipa intervenisala je na licu mesta, zbrinuli smo 5 osoba, u pitanju je muškarac 42 godine, ženska osoba 29 godina i 3 dece. Svi su nakon inicijalnog zbrinjavanja od strane naše lekarske ekipe prevezeni na Institut za plućne bolesti u Sremskoj Kamenici radi dalje dijagnostike.